Crveni krst je u saradnji sa Sportskim centrom Kruševac organizovao obuku iz prve pomoći za zaposlene centra, objašnjava Emina Todorović, sekretar Crvenog krsta Kruševac. Radi se o osnovnoj obuci u trajanju od 6 časova i tu obuku je prošlo ukupno 24 zaposlenih sportskog centra. Jedna od osnovnih delatnosti Crvenog krsta je upravo prva pomoć i mi tokom čitave godine realizujemo obuke. Do sada je u ovoj godini realizovalo 64 obuka na kojima je blizu 400 polaznika uspešno obučeno i svi oni su dobili uverenje o uspešno položenom ispitu iz prve pomoći. S obzirom da je delokrug našeg rada takav da su kod nas veoma česte sportske povrede i spasioci na bazenu u okviru licence moraju da imaju sertifikat o položenoj prvoj pomoći, ovi sertifikati su veoma značajni, kaže zamenik direktora Sportskog centra Kruševac Marko Đokić. Mi smo u zakonskoj obavezi da naši radnici, jedna trećina naših radnika ima položen kurs prve pomoći, samim tim što imamo objekte otvorenih i zatvorenih bazena gde se dešavaju vrlo često povrede. U obavezi smo da svi naši spasioci, kolege iz drugih oblasti imaju tu prvu pomoć, položen kurs prve pomoći, tako da su 24 polaznika tog kursa završili uspešno obuku. Obuke zaposlenima sportskog centra držala je doktor urgentne medicine u penziji Rada Damjanović. Inače, obuke iz prve pomoći su standardizovane i realizuju se u raznim kategorijama. Crveni krst je također tokom ove godine držao obuke pripadnicima jedinice civilne zaštite za zbrinjavanje, kao i specijalizovanoj jedinici za gašenje požara. Svakog petka organizuju se obuke i za građanstvo u prostorijama Crvenog krsta Kruševac.